Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal Hrišćanski kutak LK. Kao što ste mogli da vidite u naslovu videa, danas ćemo održati jedno darivanje, to jest ja ću vam ispričati sve oko tog darivanja. U pitanju je kamp u Mrčevcima, ovo smo imali i prošle godine ovako u ovo vreme. Taj kamp je za decu od 12, to jest i tinejdžere do 17 godina i on se održava od 2. augusta do 8. augusta. Ovaj put će darivanje biti za 3 osobe, to znači da ćemo 3 osobe nagraditi besplatnim smeštajom na kampu. Jedino što treba da plate te 3 osobe, to su putni troškovi koji mislim da nisu preko 2.500. Otprilike sada, provjerit ću. Ono što je uslov za učestvovanje, ja imam ovdje napisano sve, jeste da nas zapratite ovdje i možete učestvovati ovdje na YouTube-u, znači zapratite nas ovdje i možete učestvovati ili na Instagramu, gdje također treba da nas zapratite, da biste i dobili informacije ukoliko vas izvučamo, to mi je glavni razlog. Onda, druga informacija jeste da giveaway traje od danas pa sve do 24. to jest onog sljedećeg petka do 20 časova. Ograničila sam to vremenom jer nikad ne znam onda kada da objavim pobjednika, tako da u 8 časova uveče, u 20 časova, bolje rečeno, će biti objavljen pobjednik ukoliko je učestvovao na Instagramu, ukoliko na ovdje u komentarima, tako će i ovdje biti obavešten. Ono što je bitno da vam kažem jeste da možete učestvovati i za nekoga. To znači da mogu roditelji za svoju decu da učestvuju ukoliko nemaju mogućnosti da vide ovaj video. Najbolje je kada vidimo da roditelji učestvuju jer nam treba prosto potvrda od roditelja da neko može učestvovati, da njihovo dete može učestvovati. Ukoliko žele mogu naravno i deca, ali moraju da imaju potvrdu od svojih roditelja, da ne bude da vas izvučemo, a da onda moramo nekom drugom pobedniku dati pobedu ukoliko se roditelji ne slože sa time. Ono što se oko tog datuma može desiti jeste da se može možda pomerati, to još zaista ne znamo, ali u svemu ćete biti blagovremeno obavešteni i o ceni putnih troškova i o tom datumu. Tako da verujem da ćemo se ovog leta družiti i učestvujte u ovom giveaway-u. Danas počinje, završava se sljedeći petak. To bi bilo sve od mene za vas za danas. Pa se vidimo. Ćao!